Dobro jutro, dragi gledatelji. Dobro jutro i dobro nam došli. Ponovno ima magle uz rijeke, kanale, usjeke, pa pazite, budite oprezni, nemojte žuriti. Ovdje kod nas na Prisavlju ima posebno puno magle, ali bilo vedro ili oblačno, mi vam u svakom slučaju želimo dobar početak sredine tjedna, jednu onako dobru srijedu, a za dobro raspoloženje pobrinuli su se i naravno naši jutrošnji glazbeni gosti. To su Čuji, pa počujmo Čuji.